الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dakle, mi smo prošli puta došli do haditha, kad smo govorili hadith koji bilježi imam Muslim sume sahihu. I to je prvi hadith u njegovom sahihu nakon uvodnog dijela. I naveli smo ga, znači, sa lancem prenosilaca i protumačili smo njegov prvi dio. I došli smo do dijela kada je Džibril alejhi selam, a još uvijek ashabi ne znaju ko je taj čovjek, sjeo do Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme i svoja koljena stavio do njegovih, svoje ruke stavio na njegova, kako dolazi rivajet imama Nesai u drugim tumačenjima, kaže stavio je na svoje na ruke, na svoje koljena, tako dalje. Međutim, rivajet kod imama Nesai je tačno doslovce kaže stavio je svoje ruke na njegova koljena, koljena poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Pa mu je onda između ostaloga rekao: Ja Muhammedu, akhbirni anil islami. O Muhammede, sallallahu alaihi wa sallam, obavijesti me, kaže, o islamu. Dakle, pojavio se čovjek, idh tala alejna ređulun, kaže, od jedan put se pojavio pred nama čovjek. Taj čovjek, kada je sjeo do poslanika sallallahu alejhi ve selleme, znači to je uradio bez da pita za dozvolu, nego znači između ostalog je uradio kao da se poznaju. A jesu se poznavali? Jesu se poznavali. Doći niko da sahaba to nije znao. I sam postupak poslanika sallallahu alejhi ve selleme upućuje na to. Nije mu rekao ko si ti, šta želiš, ili ovi ljudi koji su oko mene imaju preče pravo o tebi i tako dalje, ili ti si stranac. Naprotiv, znači, kao da se poznaju. I kad ga upitao, ahbir njan ili islam, kaže, obavijestimo o islamu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, šta njemu uljudno i precizno odgovorio. Džibril je sada upitao Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem pred ashabima svim, reci mi Muhammede, šta je to islam? I šta su ti uvjeti da bi neko bio muslimanom? Ne da nosi muslimansko ime, nego naprotiv, šta to mora da izvršava neko da biva muslimanom, a da njegova vjera bude islam? Pa mu kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pogledajte sada odgovora. Ja Muhammedu, akhbirni anil islami. Kaže Muhammede, obavijesti me i reci mi nešto o islamu i šta je to islam. Nije mu rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, en tešheden la ilaha ila Allah. Ne. Pazite, potpuno ga kaže, el islamu, en tešheden la ilaha ila Allah. Potpuno je govor. Kaže, islam je, nije rekao odmah, to je da radiš to, to i to. Nego kaže, upitao ga o islamu, onda on kaže njemu, islam je to i to. Odnosno, kad te neko pita, kako se zoveš, ti možeš njemu reći, Muhidin Halilović, je li tako? Recimo ja. Ali kažeš, potpuni odgovor, kaže, ja se zovem Muhidin Halilović. Koji je odgovor potpuni? Drugi. Potpuni odgovor. Precizniji. I njega će da kaže onaj ko želi da poruku prenese u potpunosti, ko ima jezgrovit govor. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, el islamu en tešheden la ilaha illallah. Islam je, kaže, en tešhede. Pogledajte sad ove riječi ovdje. Bukvalni prijevod kod nas kad bi rekli jeste, kaže, islam je da posvjedočiš da nema drugog božanstva mimo Allaha. I sad insan kad to uzme sebi, posvjedočiš. Šta to znači?
kaže to da kaže da srcem povjeruješ, a jezikom izgovoriš. Tako u Ilmi Halima stoji. Je li tako ili nije tako? Međutim, nije to tako. Pogledajte šta znači šehadet. Šta znači ovo enteshede? Između ostaloga, to je svjedočenje, je gledanje, posmatranje, viđenje ili dokazivanje između ostaloga. Ne samo znači posvjedočiti gotovo. Kako posvjedočiti? Kaže Allah, jer pazite ovo sad. Šehidallahu ennehu la ilaha illa hu. Kaže Allah svjedoči da nema drugog božanstva osim njega. Wal melaiketu i meleki wa ulul ilmi i oni koji me da to znanje. Ha? Dakle, Allah svjedoči da nema drugog božanstva mimo Allaha. Kako to Allah svjedoči? Wal melaiketu i njegovi meleki to svjedoče. Jesu ga vidli? Nisu. Volu li ilmi? I učenjaci to svjedoče. A prednjače pred učenjacima ko? I najučeniji među učenjacima su bili ko? Poslanici i vjerovjesnici. Nikad ga vidli nisu. Ali svjedoče da nema drugog božanstva mimo Allaha. Čime svjedoče? Sa čvrstim ubjeđenjem zbog onoga što su svojim očima vidli od jasnih ajeta. Jeste razumjeli ovo? Meleki da ne govorimo. Od učenih ljudi šta učenjaci to svjedoče zbog znanja kojeg imaju o Allahovoj knjizi, o sunetu Allahovog poslanika sa osaleme, od onoga što je došlo u tim ajetima iz knjige i u hadithima Allahovog poslanika sa osaleme. I ovo je oblik šehadeta. Drugi oblik šehadeta, između ostalog, وَلَا تَكْتُمُ شَهَادَ, kaže Allah, Allah žele. Nemojte, kažem, skrivati svjedočenje. Koja je oblik svjedočenja? Ako si vidio da neko nešto ukruo, pa te pozovu da svjedoči, hoćeš sakriti to? Ošeći, ja nisam ništa vidio. A, tvoj otac je to uradio. Tvoja sestra je to uradila. Tvoja supruga je to uradila. Osjećaš se ruka. Supruga tvoja, sakri! Ama sakri! Tvoja supruga to uradila, tvoja čerka to uradila. Sakri, hađija! Ako budeš pozvan da svjedočiš, vidio si to svojim očima, će sakrit? Ili će šeć, ja sam vidio da ona to uradila. Pa nek ide. Ha? Ova je vrsta šehadeta jeste, ko da si to vidio, znači vidio si to svojim očima. Vole tek tumu šehade. I nemojte da svjedočenje svoje šta skrivate. Vidio si kad te budeš spod, kad nisam ja ništa vidio. Ja tad bio bolestan. Jeste razumjeli? Ovo mene zanima. Ovdje ova vrsta svjedočenja jeste šta? Svjedočenje svojim okom. Kaže Allah, da je šta na drugom mjestu, šeh da šahidu mnehliha, kada govori između ostaloga o Jusufu, alaihi salam, i o onoj koja ga je zavela, pa je, kaže, posvjedočio svjedok iz njezine porodice protiv nje. Kako je posvjedočio? Je li on bio prisutan kad je ona njega htjela da zavede? Nije bio prisutan, ali na osnovu određeni dokaza koji su ispostavljeni, utvrđeno, pa kaže, ako bude to i to, bit će tako i tako. Ako bude tako i tako, bit će tako i tako. Pa makar je protiv nje, makar je protiv nje. Pa je bilo protiv nje. Ovo su karain takozvani, ili stvari koju upućuju da je nešto zaista učinjeno tako i tako, sa kojima se potpomaže da se dođe do određenog rješenja. I ovo se smatra čime? Šehadetom. Kaže Allah dželešanuhum, فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ شَهْرَ فَلْيَ سُمْهَ. Kaže, pazite sad ovo, ko bude od vas jel posvjedočio taj mjesec, pa neka kad posti, govori o mjesecu Ramazanu. Šta znači ovo, fe me šehida minkum šehre?
Feliosum. Koga doživio. Koga bude posvjedočio. Koga bude doživio. Dočeka da uđe u mjesec Ramazan, ne bude na putu, ne bude bolestan. Feliosumhu. Mora ga šta? Da posti. Dočekao si ga. Nema ti druge. Ne možeš da kažeš nije dostao mjesec Ramazan. Mjesec Ramazan na sto. Nisi bolestan. Nisi na putu, kažeš ja sam bolestan, ne mogu ja posti, si zdrav. Nisi na putu, kažeš, nema ti, nemaš kud pobjeć. Moraš, znaš šta, moraš postiti. Ovo su sve oblici tog takozvanog šehadeta. Zato kaže ovdje poslanik, sallallahu alaihi wasallam, tešhede la ilaha illallah. Kad sad sve ovo uzmijete u obzir, da posvjedočiš da nema drugog božanstva osim Allaha, odnosno, kao da to gledaš. Kao da su ti došli svi dokazi, ne, do duvara si došao, nemaš kuda. Moram da priznaš da je samo Allah taj koji se obožava. I kao da si ti između ostaloga sa svojim razumom spoznao također, nećeš imati opravdanje na sudnjem danu da kažeš ja sam bio budala, bio sam bez razuma, pa nisam mogu da spoznam da je zaista Allah taj koji treba da se obožava. Kako kad je dat vid, dat je sluh, dat je ukus i dat. Ukus. Imamo mi brato ovdje koji nema ukusa, ali tako? Tvoj brat. Mirisa, šta nema? Mirisa čovjek nema. Ne može osjetiti miris. Ne može osjetiti miris hrane, miris voća, miris cvijeća. Ne može osjetiti. Je li izgubio blagodat veliku? Jes. Na sudnjem danu ti nećeš možda kažeš ja nisam... Imao sam opravdanje, izgubio sam vid, izgubio sam sluh, izgubio sam glas, izgubio sam okus, izgubio sam miris, izgubio sam pamet. Jok, sve ti je dato. I sve ispravno. Nikud pobjeći ne možeš. Jel ovo, braćo? Jasno. Znači, šehadet nije samo znači, oblik onaj su kažu da kaže srcem povjeruješ, jezikom kaže očituješ. I gotovo ti završio ko bih. أن تشهد أن لا إله إلا الله. Zatim kaže وأن محمدا رسول الله. I da kaže posvjedočiš da je Muhammed zaista Allahu poslanik. Ovdje nije poslanik, sam rekao da kaže وأن تشهد أن محمدا رسول الله. Ne kaže samo وأن محمدا رسول الله. Zašto? Zato što ne treba ponovo da govori jer ovo zaista postova i šahad ulazi za sve ovo što će kasnije da napravi. Dobro kada si čvrsto ubijeđen i došli si ti dokazi i kao da vidiš da je to tako, da je Allah taj koji se mora obožavati i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslat od Allaha kao poslanik. Da bi bio musliman, jer ovo se veže za islam i da budeš muslimanom. Jer to znači da kažeš, pa ja vjerujem, ja to svjedočim, ali ne moram ništa izvršavati. Kao što danas radi. Zamislite kao da gledate svojim očima nešto, a zatim kažete, ma nije to imaginarnost, nisam te dobro vidio. I svaki dan ti to dolazi 360 minuta, primjera radi, stalno gledaš ispred sebe. I opet to negiraš. E tako danas muslimani rade u ovoj zemlji i u drugim zemljama. Stalno ispred sebe to imaju. Ajete stalno ispred sebe imaju. Ali ih krše i negiraju. I smatraju dovoljno jedan puta da to samo ti jezikom izgovoriš i ko biva srcom to ti potvrdiš i ti si zbašen. Ti ćeš ući jednoga dana u džennet. Ovako su ubeđenje njima sad dostavili i prikazali ispravni. Bio ti od onih koji kartaju, koji piju, koji se, da mi oprostite, onaj rade, one stvari, koji kradu, koji ne klanjaju, koji zekat ne davaju, koji ne poste i tako dalje, samo nek si šehadet izgovorio, a, i nek si to ko biva čvrsto srcem prekolobatio i ti si spašen. Va tuqima salate. I da kaže namaz, šta? Obavljaš. I znači sad gledajte, govorimo šta je islam. En tešhede la ilaha illallah, wa anna Muhammeden rasulullah, wa an tešhede.
Isto također. Imaš šehadet, da si ubijeđen 100% da taj namaz moraš sprovoditi i izvršavati. Ovo je treća obaveza. Ko zaniječe bilo koji od ovih koji ćemo spomenuti mi kasnije, peti ima. Ko zaniječe i kaže, to nije obaveza. Da kaže neko, pa nije mene obaveza da klanjam. Kako je propis toga insana? Ko kaže, meni nije obaveza klanjati. Traži se da se pokaje. A? Traži se da se pokaje. Jel izlazi iz islama? I od njega se traži da se pokaje. Mora se pokajati. Zašto? Zato što je negirao nešto što, na čemu se svi islamski učenjaci složili, da onaj ko negira biva nevjernikom. Niko, braćo, ovo nije se razišao. Niko, zamislite. Ovo nisu bajke. Niko od islamskih učenjaka, od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ashaba, i dan danas nije rekao da onaj koji zanegira obaveznost namazama, taj je vjernik. Nego svi su se složili ko zaniječe bilo koju od ovih pet stvari biva nevjernikom. Bilo koju. I ko kaže namaz nije obaveza, gotovo je. Ovo nije moj govor. Ja bih volio da sam se ja sjetio samo ovoga i ja izmislio ovo vama. Pa da promašim. I da me tamo na Jarmul podinu kaže ovaj priča gluposti. Ali ovo, braćo, je govor svih islamskih učenjaka. Niko suprotno nije rekao. Sad zamislite šta ljudi rade. Kaže Allah dželešanuhu, فَإِنْ تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ. Pa kaže, ako se mušrici i nevjernici budu pokajali, jel u redu? Bili su nevjernici, bili su mušrici, pa su se od toga kufra i širka pokajali, ha? Pa su postali od onih koji klanjaju i zeka daju. Šta su onda oni? Kaže Allah, fe ihvanu kum fi din. Oni su vaša, kaže, braća po vjeri. Gotovo. Jučer krst nosio oko vrata. Danas klanja i zeka daje. Gotovo. Tvoj brat. Jučer krst nosio i sablju protiv tebe imao i možda na stotine ili hiljade muslimana ubio. Ali se pokajao i na seždu svoje čelo spustio. Šta ti on sada? Brat po vjeri. Smiješ i šta da uradiš protiv njega? Tako ga ne smiješ. A juče, na bojnom polju da se bio, imao si pravo potpuno da... Danas je opiš. Jeste vidi šta znači samo šta? Fejntabu wa qamu salate. Ako se, kaže, pokaju i budu obavljeni namazi, zekat davali, gotovo. Vidite koliko stepe namaz ima. Vidite koliko stepe namaz ima. Dijeli insana od kufra i imana. Zato Halid ibn Walid, između ostalog, braćo moja draga, kada je primio islam, zar nije Halid ibn Walid bio od onih koji se borili protiv poslanika, sallallahu alejhi ve selleme? Nikad bitke izgubio nije, čak i kad se borio protiv muslimana. Njegovim sebebom mnogi su muslimani ubijeni. Jer je bio vojskovođa. Vođa konjice. Princ od prinčeva, kako se kaže. Međutim, kad je primio islam, mnogi muslimani su od njegove ruke izgubili oca, sina ili brata. Primanjem islama, gotovo je. Pitno ga nisu smjeli. Poslao im je šta? Brat uvjeri. A juče im ubio na bojnom polju oca. A islam briše ono što je bilo prije islama. Kako dolazi hadis. Ruši. Da si ne znam koliko kipova ima u kući i svima za njima klanjao i ne znam kakve si radnje radio. Kad si postao Allahov rob, sve ono što si radio, šta? Oprošteno.
Gotovo. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme al-ahdu alladhi baynana wa baynahu as-salah fa man tarakaha faqad kafara. Ugovor, kaže, koji je između nas i njih, odnosno nas muslimana i njih nevjernika, jest namaz. Koga ne bude obavljao, faqad kafara. Ovo terekeha, nemojte prevoditi koga bude ostavio. Koga ne obavlja. Koga ne izvršava. Koga ne sprovodi. Koga ne praktikuje. Faqad kafara. Postoje onih koji su šta? Nevjernici. Ovaj rivajet kod mama Tirmidije sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Da dalje ne navodim. Da dalje ne navodim. Namaz je, braćo, stub vjere, na njoj počinje. Stub. I složili se islamski učenjaci da je namaz najuzvišeniji praktični ibadet. Praktični ibadet. Praksa, praksa, djelo. Šehadet nije vezana za praksu. Ono što je najuzvišenije od praktičnog ibadeta jeste šta? Sad zamislite, ljudi nemaju te osnovi. Zamislite to. I kaže, ja musliman. I kaže, to je islam. Takav islam treba da bude. Ovi što klanjaju pet vakata stalno, nisu kako treba. Oni su zaostali. Nisu shvatili vjeru. Mi što ne klanjamo gotov nikad, a kažemo da ima tamo Allah i ima poslanik, a ne klanjamo nikad, mi smo pravi muslimani, mi smo ta sredina. Takvi smo poželjni. A ovi što klanjaju pet vakata, za njih treba da se vodi posebna evidencija. Va to ti je zekate. I da kaže zekat, daješ. A ovo je šta? Četvrti. Da zekat daješ. Na mnogim mjestima Allah Đelešanu, kada spominje namaz, odmah nakon njega spominje i vaqimu salate, vaatu zekate, i kaže obavljajte namaz i dajte taj zekat. Ko zaniječe i zekat također, ko zaniječe zekat, njegovu obavezu, isto također kod svih islamskih učenjaka, ta više nije muslima. Ko zaniječe namaz, ko zaniječe šehadet, ko zaniječe zekat, tamam da čitav dunjaluk uzlato što kažu, pozlati i da klanja i posti svaki dan, a niječe to. Ne pomaže. A ako prizna obavezu zekata, a ne izvršaje je, je li musliman još uvijek? Jest. A ako prizna obaveznost namaza, a neće da ga klanja, jer musliman još uvijek. Razilaženje kod islamskih učenjaka, opravdan jači stav izda nije. O tome smo govorili, ne bi više da govorimo o tome. Kogod mi dođe i kaže, rekao je Ebu Hanifa, rekao imam Malik, rekao imam Šafija. Mi ne kažemo tako. Mi ne kažemo tako. Mene ne zanima govor četvorice imama ili tabiina. Nakon govora koga? Allaha, zatim poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mene ne zanima govor mučtehida. A ako nema u Allahu etniz jasnog dokaza i nema u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem jasnog dokaza ili postoji jasni dokaz, ali hoćeš da ga ti meni prikažeš dvosmislenim, onda idemo na šta? Na idma ashaba. Govor ashaba, prednjači nad govorim četvorice imama, prednjači, braćo. Niko od učenjaka nije rekao da nakon govora ashaba, odnosno da prihvatamo govor četvorice imama ili bilo jednog od njih, nad govorom ashaba. Kada bi se četvorica imama ujedinili na nekom stavu, a ashabi se ujedinili na suprotnom stavu, čije se prihvata? Kada bi jedan od imama četvorice rekao svoj govor da je to tako lijevo, a došao Ibn Omer rekao da je to desno, čije se prihvata?
govori Numer. Međutim, o čemu se radi? Došla je generacija koja hoće da polupa te lončiće. Da polupa te lončiće. I hoće da tebi prikaže govor nekog od četvorice imama ili neki drugi učenjak ili muštehida i prednjači ga nad govorima ashaba. A to, braćo, ne ide. Zato ižma ashaba po pitanju koji ne klanja jeste šta da taj ne može da bude nikako musliman. La hadza fil islam men la yusalli. Ko je ovo rekao? Kaže, nema mjesta u islamu ko ne klanja. Ko je ovo rekao, braćo? A? Edija za njega. Ovi je hurme, vidite kako se vidi. Jedan ashab rekao. Omer radijallahu anhu, ko je rekao to? Omer je ovo rekao. Ovo je rivaj bilježena Malikom u Vrti. Sa lancem prenosilaca koji je poput da gledaš sunce u vedrom danu. Izboden Omer na samrtnoj postelji hropoće, krv mu šišti iz njegovih rana. Kaže, la hadza fil islami men la yusalli. Ne ima mjesto u islamu onaj ko ne klanja. I za me dođe, neko kaže, neko je Ebu Hanife, taj je vjernik. Va tu ti je zekata i kaže da zekat daješ. Da zekat daješ. Vi znate kakav je propis zekata, govorili smo o tome. Ko bude imao nisaku im pregodu novca, mora da dadne 2,5%. Mora dat. Mora dat. On more sakrit. On more, što kažu, po tepi sakrit, da nije niko ne zna kakav je novčanik. Ali će doći pred svoga gospodara. Naprotiv, izgorjet će mu automobil. Naprotiv, sljedeće godine šljube mu neće roditi. Naprotiv, dobit će šećernu bolest. Naprotiv, bit će mu. Ništa nećeš moći od Allaha sakriti. Ništa. Ljudi se varaju, kontaju, kad imaju novac, treba dati zekat, pa ne moram ba dati zekat. Ja danim 2,5%, recimo ima 100.000, maša Allah, da dam 2,5 hiljade. Ne dolazi obzir. 2,5 hiljade, mogu da odim ljetovanje u Tursku. Jel' tako? Naš da ode, jok, na ljetovanje ću otići. Ili, ako ima usjeva toliko, da danim zekat, jok. Imam toliko i toliko stoke da danim zekat, ma jok. وَتَحُجُّ الْبَيْتَ مَنِ اسْتَطَعَهِ سَبِيلًا. I da kaže šta obaviš hađ, odnosno onaj koji bude imao mogućnosti za njega. Ako budeš imao mogućnosti za njega. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حَجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَعَهِ سَبِيلًا. Kaže, Allah je propisao ljudima da moraju da posjete njegovu kuću ko bude mogao. Ovo je kuranski govor. El hađu ešheru ma'lumat. Post. Jazakallah khair. Wa tasuma ramadane. I kaže da postiš post, pa ćemo hađu ulazi nakon toga. I da kaže postiš Ramazan mjesec. Ha, sad će Ramazan. Vidjet ćete koliko naroda će da posti ili ne posti hađija. Da ne posti. A kao mi muslimani, kaže, a vi ste rehabije, vi ste druga vjera. Mi smo kao muslimani. I da postiš mjesec, Ramazan, kutiba alaikum usijamu, kema kutiba ala ladina min qablikum. Propisan je post, možeš se slikat. Možeš da kažeš, ja nijez da postim. Možeš da kažeš, to ne važi za mene. Možeš. Ali će ti doći na dunjaluku prije ahireta, sigurno. I vi ste sigurno zapamtili oni koji su se sa postom nekada izigravali. Kako su završili? فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ شَهْرَ فَلْيَصُمْ. I ko bude od vas dočekao mjesec taj kad dođe Ramazan, فَلْيَصُمْ, on dođe فَتَعْفِيْتَ, tako zvani, on mora da postiš, nemaš drugog izbora.
osim ako nisi na putu i ako nisi bolestan kako dolazi. U istom je tom ajetu. I ajetu koji je iznad gore. I da šta? Posjetiš Allahu koću ako budeš imao zato šta mogućnosti. Šta znači ovdje mogućnosti? Zdrav i novac. Šta znači to? Odnosno, ako si zdrav, dobro. A šta ako si bolestan, ima novac, imaš? Bolestan si, a novac imaš? A moraš da poželješ drugog. Nemaš opnanja, opet nemaš opnanja. Ne možeš nikako iz ovih obaveza da izađeš. Pogledajte. Ako si bolestan, moraš li klanjati? Moraš dokle god znaš šta izgovaraš. Dokle god te pamet služi. Tamam da si na postelji. Wallahi, braća, učitao sam fetve šejhova gdje kažu, među ostaloga, u bolnici insan ne može maknut. Ne može otići da uzme abdest. Niti mu neko može da donese pijesak ili zemlju pa da uzme tejemum. I malo opravdanje. Kažu učenjaci, dužan si da ako možeš ispod kreveta nađeš prašnje pa tejemum da uzmeš. A ako si toliko bolestan, kaže da to ne možeš da uradiš po onom gore deci koja je na tebi, ona postanjina kojom se pokrivaš, kaže po njoj da kaže, to učiniš. Ovo je govor šeha, bin baza šeha od temne i ostane. Nemaš opravdanja nikako da kažeš, ja nisam mogu. Tamam da mi oprosite na izrazu mokreća, stalo izlazi. A muško, a žensko. Jel imaš opravdanja da kažeš, riješu, ne mogu klanjati? A? Imaš opravdanje? Ne imaš. Za svaki namaz uzimaš abdest. I dužan si da je ono što od odjeće, što ti se neđasnom ispilja, da moraš šta promijeniti ili očistiti. Nemaš opravdanje, nemaš opravdanje. A pazite sada, ona koja dođe u menstrualni ciklus, hoće ona isto također da uzme abdest za svaki namaz, ona je oslobođena. I ona koja ima nifas isto također, nakon porođaja također, govode to ne prođe. Vidite kako imaš. Kako je Allah subhanahu wa ta'ala propisao. Zekat također. Ima li ko opravdanje da ne daje zekata? Ko posljednje nisa. Ima li ko opravdanje? Nema li. Da postiš. Imaš opravdanje samo šta? Ako si bolestan. Ako si putnik. Ha? Po pitanju ovog dvoga kaže... Ako si putnik, imaš mogućnost ili da postiš, ili da ne postiš. Ali, kad se vratiš sa puta, dužan si sve ono što si propustio, šta? Da se iskupiš i da napostiš. Napostiš. Ako si bolestan, opravdan si da ne postiš. A ako će tvoja bolest biti takva da će se brzo i čovjek izliječiti ili izliječi se od nje, mora opet šta? Moraš napostiti, Allah te nije sačuvao da to. Nije to slobodio. Jadnik, bio si bolestan u mjesecu Ramazanu. Operaciju tješku imao. Ozdravio si, ja rabbi, moraš postiti. Mogu li si iskupiti? Ne možeš, moraš postiti. Jesi ozdravio? A ako ti je bolest za koju izlječenja ne ima, ili bolest zbog koje moraš stalno lijekove da uzimaš ili inzuline da primaš, i slično tome, ne možeš više postati. Oslobođen si postati. Šta radiš tada? Tad se iskupljuješ. Također i ona koja je u hajdu, isto također. Kad dođe taj period ciklusa njezinog, ne posti. Hoće se iskupiti ili će napostiti? Naposti. A ona koja je dojilja i ona koja je noseća ili trudnica, šta će ona da uradi? Govorili smo najjačiji stav, kako Abdurazak to bilježi u svojom Musanefu, Sarivajetu, Abdullah ibn Omar, Abdullah ibn Masa, Aisha radijallahu anha, da su je smatrali njihovo vrijeme da se takva iskupljuje. I smatrali su takvu poput starca i starice. Sad će me neko muhidine, četiri medheba su suprotno toga, ne zanima mene govor medheba, nakon govora o sahaba, habibi, subhanallah, sad smo govorili o tome. Ako mi dođe, vedostanje rivajeti,
kako Abdurazak bilje u svom Musanem sa vjerodostojnim lancima prenosilaca od Ibn Omera, od Ibn Abaze, Ajše, da su smatrali u njuhovo vrijeme da se takva ubraja u starca i staricu propis. Mene ne zanima nakon toga što kaže neko od islamskih učenjaka ili učitelja. Onaj koji je star i starica, hoće li oni napaštati ili će se iskupiti? Propisi su ovi koji su manje više jasni. Rekli smo za hadž da onaj koji ima imetaka bolestan, može li ima opravdanje? Nema, to mora da pošalje šta? Bedela. Nekoga ko će da zamijeni, odnosno da on puti umjesto njega. Da mu plati njegove putne troškove, sve koji će da ima, i put, i sve što ima treba. Još da mu plati za uslugu, ako nije iz njegove bilske porodice, jer niko neće džaba. Sin hoće za svog oca džaba uraditi, brat sa svoga brata, ali drugi neće. Pa mora platiti još i njemu, njegov, znači, datnu, bit će odsutan 15 dana, mjesec dana, kaže, moj dan je kada je 100 eura. Jer ovaj kad je bio zdrav nije htio da ide, a novac imao. Pa ga Allah iskušao, bolio, pa mora opet nađi, mora, sad došlo ono što kažu, onaj vidio koliko je sati, sad mora da, ali mora platiti sad, očepiti od svoga džepa. A šta ako imaš, između ostaloga, novac koji iznosi toliko da možeš da platiš odlazak na hadž. I toliko ti prekoračuje ti sredstava da tvoja porodica more da preživi tih 15 dana koliko ćeš biti odsutan. Jesi obavezan da ideš na hadž? Yes. Tad bivaš obavezan. Kad posjedeš, koliko je sad hadž? 7.500 Dodatni troškovi, hotel treba ti tamo 10.000. I ovo što ćeš ostaviti svoje u porodici kad treba bude bilo još 1.500, primjera radi 11.500. 11.500 imaš u džepu. Spakovani. Za tebe propis obaveznosti hađa je propisan. Teško tebi na sudnjem danu kad budeš došao pred Allaha, a nisi ga obavio. A imao si tad hađa. Par za hađa. To je u vremenu hađa, naravna stvar. Kad te zatekne vrijeme hađa, upisivanje za hađa, novac imaš! Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum.